Građani podižu novac bez problema. Razloga za strah nema. Dovoljno novca postoji i u bankama, tvrde iz Centralne banke. Koliko je bankarski sektor stabilan, koliko i kako u novonastaloj situaciji može pomoći Centralna banka, pitamo našeg večerašnjeg gosta, guvernera Centralne banke Bosne i Hercegovine, Senada Softića. Dobro večer i dobrodošli u Vijesti 7. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Softiću, u prethodna 2-3 dana, pa evo i danas možemo čuti kako je bankarski sektor likvidan, što je stvarno jedna dobra vijest. Ono što nije dobro u cijeloj ovoj situaciji je da su privreda i građani sve manje likvidni. Uz pomoć vlasti, kako možemo da uvežemo ovaj trougao i da pomognemo svima? U pravu ste, mi zaista tvrdimo i stojimo na stanovištu da je bankarski, odnosno financijska situacija likvidna, stabilna i da ima dovoljno novca u financijskom sistemu Bosne i Hercegovine. Problem stvara to što mnogi prave zabunu od Centralne banke, poredeći Centralnu banku sa komercijalnim bankama. Ja želim da naglasim da Centralna banka nije komercijalna banka, nije depozitna banka. Sredstva koja se nalaze u Centralnoj banci nisu sredstva Centralne banke, nego sredstva banaka, sredstva deponenata, to su i vlade. To su stvari vlada Bosne i Hercegovine. Prema tome, a sva sredstva, odnosno sve rezerve koje postoje u Centralnoj banci, tu su devizne rezerve koje iznose 12 milijardi 315 miliona sa današnjim danom, su investirana u visoko likvidne hartije od vrijednosti tamo gdje je euro, njemačke dionice, hartije francuske, holandske i tako dalje. Obavezna rezerva i višak iznad obavezne rezerve, rekli smo da iznosi 5,5 milijardi zajedno, a višak je 2 milijarde i 800, su sredstva komercijalnih banaka. Nisu centralne banke. To je važno da napomenem. Sa njima raspolažu komercijalne banke. Naša stopa od 10% obavezne rezerve, koja iznosi ukupno 2 milijarde i 700 km, je nešto što mi propisujemo kao instrument monetarne politike. Međutim, banke iznad toga drže trenutno 2 milijarde i 830 konvertibilnih maraka. Ne drži ih Centralna banka, nego komercijalne banke. Dobro. A one drže za svoje deponente, odnosno za privredu i građane. Tako da Centralna banka nema. Naš jedini mandat, jedini zadatak je da držimo stabilnu konvertibilnu marku. Da je ona u svakom času zamjenjiva i konvertibilna u poređenju sa eurom. Mi to radimo, mi snadbijevamo tržište dovoljnim količinama konvertibilnih maraka i gotovog novca, eura, tako da situacija nije, odnosno rješenje problema nije u Centralnoj banci, nego je na vlasti. Možda da napomenem da je problem možda što mi u stvari nemamo budžet na nivou Bosne i Hercegovine. Velika su sredstva u budžetu Bosne i Hercegovine, postoje značajna sredstva na projektima koja su namijenjena za te projekte i nalaže se na računu istina vlade, ali u Centralnoj banci. Kad bi se deblokirao ta sredstva, mogla bi se značajno njima i promijeniti namjera. Da ne bude recimo za autoput, za neke infrastrukturne projekte, sad bi to moglo da dođe do privrede. Jasno. Tako da je to rješenje, nije rješenje ići sa zahtjevom prema Centralnoj banci. To bi onda značilo da ugrožavamo monetarnu stabilnost i to nigdje nije slučaj u svijetu. Nećete naći nigdje da je Centralna banka intervenirala sa nekim kreditnim intervencijom. U ostalom, zakon o Centralnoj banci to nama i ne dozvoljava. Izričito tamo stoji da Centralna banka ne može kreditirati nikoga. Jasno, dobro. Onda član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je tražio oslobađanje viška sredstava iz Centralne banke. Iz MMF-a kažu ne dirajte ta sredstva. To je ono o čemu vi je tako govorite. Dakle, nema šanse da se to dogodi. MMF se osvrnuo na stabilnost konvertibilne marke, zašto je što je jako važno da građani imaju povjerenje i što jeste tako u Centralnu banku i konvertibilnu marku. Zahtjev gospodina Dodika je bio, odnosno jednog kruga koji traži da se snizi stopa obavezne rezerve kako bi se taj dio prebacio u višak, odnosno pustio u privredu. Mi sad govorimo da imamo 2 milijarde i 830 miliona tih sredstava. Ako bi stopu sa 10 snizili na 5, od ovih 2.700 milijarde mi bi povećali 2.800 ako bi to danas uradili. Znači imali bi 4 milijarde likvidnih sredstava, opet nisu centralne banke nego komercijalnih banaka. Ako Centralna banka procjeni da je naša politika obavezne rezerve prepreka likvidnosti, što u ovom momentu nije, mi ćemo naravno sniziti tu stopu. Kad bi snizili na 1%, opet ne znači da komercijalne banke će to dati u privredu, odnosno
tamo kome je to potrebno. Gospodine Softiću, govorite, evo spominjete stabilnost konvertibilne marke. Koliko možemo govoriti o stabilnosti u nekom dugoročnijem periodu, u narednom periodu? U dugoročnijem periodu niko ne može govoriti o stabilnosti, ali nema garancija. Pa mi možemo garantovati u vrlo značajnom i dugom vremenskom periodu da imamo dovoljno sredstava da garantujemo za sve ono za što je obavezna centralna banka. To je sva gotov novac koji je u opticaju. Hartije od vrijednosti, novčanice i kovanice. To su obaveze prema vladama, to su obaveze prema komercijalnim bankama. To su vrlo značajna sredstva. Sad sam vam rekao da su 12 milijardi devizne rezerve Bosne i Hercegovine. Šta bi mogli biti izazovi za očuvanje stabilnosti bankarskog sektora u narednom periodu? Pa u narednom periodu je vrlo neizvjestan, složit ćete se sa mnom, jer smo se suočili s nečim što je zaista... Mislite zbog koronavirusa? Apsolutno. Mislim zbog komunikacija. Možda je to najveći izazov kako ovu situaciju prebroditi s obzirom na komunikacije, s obzirom na nemogućnost normalnog odvijanja, uslovno rečeno i života. Uglavnom, mi smo svoj dio posla učinili na takav način i odradili da snadbijemo dovoljnim količinom gotovog novca sve komercijalne banke, da u svakom času možemo odgovoriti na zahtjeve komercijalnih banaka, što i činimo, i da držimo konvertibilnu marku potpuno stabilnom u odnosu na euro. Komercijalne banke koje djeluju u našoj zemlji su uglavnom strani. One su se već aktivirale u svojim državama i pomažu građanima. Može li se dogoditi povlačenje novca iz Bosne i Hercegovine, tako da nam u konačnici zafali tog novca, pa da se trenutna likvidnost o kojoj govorimo promijeni u neku negativnu stranu? Ja ne vjerujem u taj scenarij s obzirom da su u stvari depoziti, većinski depoziti u našem bankarskom sistemu naših građana i naše privrede. Tako da u taj scenarij malo moguće da će se desiti. Mi imamo dovoljno sredstava i ne vjerujem da je to situacija. Naše banke su potpuno odgovorne i savjesne, profitabilne, što je vrlo važno da kažem, i očekujem da će banke, i uvjeren sam, imati razumijevanja za ove poteškoće. Dovoljno je dokaz to što su već poduzeli određene korake da izađu u susret našim građanima i privredi. Jedan dio posla ovoga, da napomenem, tog bankarskog ili regulatorskog je na agencijama za bankarstvo. Evo, u slučaju krajnje nužde, da li je bolje oslobađati sredstva centralne banke ili ići u neka nova zaduženja kod MMF-a ili Svjetske banke? Evo, vaše neko lično profesionalno mišljenje. Gledajte, centralna banka nije kreditor. To sam rekao već. Znači, bilo kakav zahtjev prema Centralnoj banci Bosne i Hercegovine značilo bi slabljenje sistema financijskog, bankarskog, pa ako hoćete da kažem monetarnog. Bolje je u ovom slučaju zadužiti se jer ima dovoljno likvidnih sredstava. Pa evo imamo, naš bankarski sistem ima 5,5 milijardi trenutno na raspolaganju. Tako da to su vrlo značajna sredstva. Imamo dovoljno gotovog novca u opticaju koji je isto vrlo velika garancija našem stanovništvu i građanima i privredi. Da ne moraju da brinu. Bar taj dio života ne treba da je opterećuje. Jasno. Gospodine Softiću, upoznati se sa ovim današnjim mjerama vlasti. Da li ih smatrate dovoljnim u ovom trenutku ili bi možda trebalo još nešto da se uradi? Svaka mjera je dobro došla. Zaista. Mislite na ove restrikcije vezane ili na poticaje koje daju financijama? Svaka mjera je dobro došla. Važno je da budemo disciplinirani, da budemo solidarni, da ovaj dio, govorimo o zaštiti života i građana, pokušamo se ne izlagati što je moguće više i moliti, što se tiče vlasti i mjera koje su dale za naše bankarstvo i privrede, to je jako dobro i mislim da će dati određene rezultate. Za sad možda ne treba više razmišljati o nekim novim mjerama dok ne vidimo kako će izgledati to sve skupa za narednih 2-3 sedmice. Hvala vam puno što ste govorili za Vijesti u 7. Hvala.